Pojedine članice NATO saveza treba da shvate čime se igraju kada predlažu da se Kijevu dozvoli da izvrši udare na rusku teritoriju, rekao je ruski predsjednik Vladimir Putin. Ovi predstavnici zemalja NATO, a posebno u Evropi, a naročito mali zemalja, treba da budu svesni čime se igraju. Treba da imaju na umu da je to obično država sa malom teritorijom i veoma gustom naseljenošću. Ovo je faktor koji treba da imaju na umu pre nego što udare duboko u rusku teritoriju, rekao je na konferenciji za novinare nakon posete Uzbekistanu. Dodao je da Moskva pažljivo prati takve izjave. Putin je prokomentarisao izjave generalnog sekretara NATO-a Jensa Stoltenberga o mogućnosti ovakvih udara, rekavši da oni treba da znaju da se visoko precizno oružje dugog dometa ne može koristiti bez sredstava za izviđanje iz svemira.